Dobro večer u trećem dnevniku. Ja sam Željana Mehmedika, ovo su vijesti dana. Dodik najavio mogućnost izrade deklaracije KDZ-a i SNSD-a o izlasku dva naroda iz BiH. 235 novozaraženih koronavirusom u Bosni i Hercegovini, 7 smrtnih slučajeva. Nadležne entitetske institucije se spremaju za liječenje krvnom plazmom oboljelih od COVID-a. Nedostaje oprema. Lideri Evropske unije osudili kolektivni neuspjeh u odgovoru na pandemiju. Nove tenzije na političkoj sceni Bosne i Hercegovine. Član predsjedništva BiH Milorad Dodik najavio izradu deklaracije SNSD-a i HDZ-a o izlasku dva naroda iz Bosne i Hercegovine ako se i dalje na bazi presuda Evropskog suda za ljudska prava bude dovodio u pitanje princip konstitutivnosti naroda i bude zahtijevalo građansko uređenje Bosne i Hercegovine. U intervju za Večernji list je poručio i da je pogubna varijanta i podvala koju Bošnjaci guraju Srbima i Hrvatima o građanskoj državi, jer toga nikada na ovim prostorima nije moglo da bude. Reagovao je član predsjedništva Željko Komšić. Kaže da implementacije presuda Evropskog suda za ljudska prava neminovno vode ka definisanju Bosne i Hercegovine kao građanske države. Njihove eventualne deklaracije, smatra Komšić, nikoga ne obavezuju na bilo šta, niti su oni ekskluzivni predstavnici Srba i Hrvata. Tenzije, previranja i oštri sukobi i mišljenja među članovima predsjedništva postali su skoro svakodnevica. No ono za što se sva tri člana barem deklarativno zalažu jeste evropski put. Naredne sedmice sva tri člana predsjedništva Bosne i Hercegovine boravit će u službenoj posjeti Briselu i to na poziv visokog predstavnika Evropske unije za spoljne poslove i bezbjednostnu politiku Josepa Borelja. I ovaj put se postavlja pitanje koliko je Bosna i Hercegovina napredovala u ispunjavanju 14 ključnih prioriteta koje je postavila Evropska komisija. Ovo su 14 ključnih prioriteta koje je Evropska komisija postavila Bosni i Hercegovini koji mora ispuniti da bi mogla predati zahtjev za članstvo u Evropskoj uniji. Brojna otvorena pitanja u Bosni i Hercegovini pandemija koronavirusa je zasjenila, pa na svoj vrstan način i taj evropski put. No u julu su članovi Parlamentarnog odbora za stabilizaciju i pridruživanje između Evropskog i parlamenta Bosne i Hercegovine usvojili poslovnik o radu. Tako je otklonjen višegodišnji zastoj i ispunjen jedan od 14 prioriteta iz mišljenja Evropske komisije. 14 prioriteta koje je Bosna i Hercegovina dobila u mišljenju Evropske komisije se ne odnose na kandidatski status, one se odnose na otvaranje pregovora. Prema tome, kad Bosna i Hercegovina ispuni 14 prioriteta, kao što piše u mišljenju Evropske komisije, mi ćemo početi pregovaranje, što je status iznad kandidatskog statusa. Zakone koji su važni na evropskom putu trebao bi donositi parlament Bosne i Hercegovine. Na posljednjoj sjednici parlamenta zastupnik John Legić je predložio izmjene zakona o javnim nabavkama. Tvrdi da ispunjava kriterij i jednu od 14 tačaka Evropske komisije. Ima podršku delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, zato što je ovaj tekst zakona u potpunosti usklađen, kao što sam naglasio, sa evropskim standardima i evropskim direktivama. No podršku u parlamentu priznaje predlagač nema. Dom nije prihvatio mišljenje nadležne komisije, još neko vrijeme će biti u parlamentarnom životu, no stranke koje među ostalima čine većinu, SNSD i HDZ, su otvoreno protiv. Kolege nisu strpljive. Znači, želi sebi netko priskrbiti da je on proaktivan, da je taj, da ispunjava svoje obećane, dakle, obećanja svojim glasačima. Koliko je meni poznato, zakon koji je predložen od strane DF-a nije u skladu, u potpunosti u skladu sa onim što je Evropska komisija više od 2 godine radila zajedno sa izvršnim strukturama vlasti u Bosni i Hercegovini kada je pitanju unapređenje oblasti javnih nabavki u Bosni i Hercegovini. I građanima je jasno da se Bosna i Hercegovina ne pomira na evropskom putu, kažu analitičari. Od momenta kada smo dobili mišljenje Evropske komisije, osim dogovora o Mostaru i funkcionisanju Odbora za stabilizaciju i pridruživanje, ništa nije učinjeno. Politički akteri nemaju interesa da se Bosna i Hercegovina transformiše onako kako to zahtjeva Evropska unija, o ključnim pitanjima poput javnih nabavki ili oblasti vladavine prava. To je jedna transformacija reforme pravosudnog sistema koji bi Bosnu i Hercegovinu učinilo državom u kojoj vladaju zakoni, ali u kojoj postoji vladavina prava, a ne državu u kojoj vas u stvari politička pripadnost ili to što ste u visokim ešalonima određenih političkih opcija čini potpuno imunim na krivični progon.
Ono što bosansko-hercegovačku dinamiku integracija u Evropsku uniju čini negativnom jeste činjenica da ni u Evropskoj uniji više nema velikog interesa za regiju, posebno nakon francuskog protivljenja o nastavku njenog proširenja, dodaje Huskić. Najmanje 235 novih slučajeva zaraze koronavirusom registrovano je u protekla 24 časa u Bosni i Hercegovini, od kojih je u Federaciji BiH 174, u Republici Srpskoj 59, te u Brčko distriktu 2. Potvrđeno je 7 smrtnih slučajeva. Oporavile su se 194 osobe. Proteklih mjeseci u javnosti je plasirana priča o liječenju krvnom plazmom oboljelih pacijenata od COVID-19. Ova inicijativa prije nekoliko mjeseci došla je najprije od Zavoda za transfuzijsku medicinu Federacije BiH. Sada se pojavljuju i nove inicijative za uspostavu ovakvog vida liječenja. U Zavodu za transfuzijsku medicinu Republike Srpske nedostaje oprema za ovakvo liječenje. Na odobrenje nadležnih za početak ovog procesa čeka i Zavod u Federaciji. Liječenje krvnom plazmom oboljelih pacijenata ima šansu i u Bosni i Hercegovini. Ipak, prije nade oboljelim pacijentima treba dati odgovore na pitanja kada plazmu dati pacijentu, u kojoj fazi bolesti, ali i nabaviti svu opremu. Iz Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu o ovoj temi se ne mogu izjasniti prije ponedjeljka. Iz opšte bolnice prethodnih dana apel da se krvna plazma počne primjenjivati kao lijek. I to na dobrovoljnoj bazi onih pacijenata koji su preboljeli COVID. Imamo kriterije kako se to uzima i mi ćemo morati da mjerimo titar tih antitijela. Znači, ljudi koji nemaju tih antitijela ili imaju u izrazito malom broju, onda ta plazma nam neće biti, nećemo s tom plazmom ulaziti u proces proizvodnje plazme kao lijeka. Znači, nego samo ona koji zadovoljavaju određeni titar i gdje smo sigurni, znači da ta antitijela postoje. To je treća metoda koja pomaže izlječenju i smanjenju simptoma bolesti, a ne konačnom lijeku. I to treba razgraničiti jasno, mišljenje je stručnjaka. Uz postojeće terapije ovo je logično rješenje, ali akademska zajednica je skeptična. Ako ne bude dovoljno antitijela kao imunoglobulina, proteina, oni opsoniziraju virus, nahvataju se na njega, međutim taj virus tad, pošto ima nedovoljno antitijela, nisu puno prisutni, još lakše ulazi u ćelije i imamo takozvani disease enhancement, pojačavanje bolesti. Znači još gore stanje od ovog. Pošto se ovo sve daje kod hitnih stanja, znači gdje je brzina u pitanju, emergency treatment, znači vrlo hitan pristup, nema se vremena standardizirati ni veličina plazme, ni antitijela. U kojem smjeru će ići i na koji način, odgovore će dati oni koji su zaduženi, prije svega Zavodi za transfuziju, ali nakon što na ovu priču pečat stave nadležna ministarstva. Zavod se priprema za prikupljanje plazme i darovanih jedinica krvi. Svemu mora prethoditi odobrenje od nadležnog federalnog ministarstva zdravstva. Radi se o davaocima krvi koji moraju biti testirani na COVID-19 i za sve nam je potreban i poseban aparat. Tako da nadležno ministarstvo razmatra i nabavku tog aparata. Za sada mogu reći da smo oformili radnu grupu koja bi provodila potrebne aktivnosti i pripremili transfuzijski protokol. Iz Ministarstva zdravstva Federacije kažu da je Zavod prije 3 mjeseca dostavio projektnu dokumentaciju. Kako su nam kazali, u naredne 2 sedmice očekuju da će održati sastanak sa predstavnicima Zavoda u proširenom sastavu kako bi se razgovaralo o ovoj temi. I u Republici Srpskoj slična situacija. Zavod za transfuzijsku medicinu uputio je zahtjev nadležnom ministarstvu za nabavku opreme. Kako nedostaje oprema kojom se radi separacija krvne plazme, tek se razmatra mogućnost liječenja na ovaj način, a potrebne su i analize. Ekspertski tim na nivou Republike Srpske koji priprema vodiče za liječenje samih pacijenata oboljelih virusom korona sigurno će uzeti i tu u razmatranje. Također očekujemo u narednom periodu da se uradi dodatna revizija, da se unesu sve one činjenice, ali također informacije koje su u proteklom periodu bile dostupne kada govorim samo o liječenju pacijenata. I dok je u našoj zemlji sve još u fazi dogovora, u Sjedinjenim Američkim Državama ovaj vid liječenja je u širokoj upotrebi. Liječenje krvnom plazmom započet je i u Hrvatskoj, dok je u Srbiji ovaj pokušaj naišao na prepreku, jer je potrebno puno više onih koji su preboljeli koronavirus. Zbog povećanog broja slučajeva koronavirusa, Crna Gora uvodi policijski čas od ponedjeljka 28. septembra do 12. oktobra u 3 grada.
Riječ je o Nikšiću, Beranama i Andrijevici, gdje će biti zabranjeno napuštanje domova od 22 časa do 5 časova ujutro, a zabranjen će biti rad ugostiteljskih objekata i kućne posjete. Lideri Evropske unije osudili su kolektivni neuspjeh u borbi protiv pandemije koronavirusa. Na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija su istakli i da je došao trenutak da se sve države ponovo ujedine u međunarodnoj saradnji, piše Associated Press. Ovogodišnja Generalna skupština UN-a održana je u trenutku u kojem se broj novozaraženih povećava u mnogim zemljama širom svijeta, a naročito u Evropi. Broj preminulih od COVID-19 na svjetskom nivou približava se cifri od 1 miliona, iako eksperti smatraju da je stvarni broj mnogo veći. Na hiljade demonstranata okupilo se ispred trga Trafalgar u Londonu da bi izrazili protest protiv mjera karantina i mjera socijalnog distanciranja uvedenih da bi bilo spriječeno širenje COVID-19. Londonska policija upozorila je demonstrante da poštuju mjere distanciranja. Iz policije je još prije početka protesta saopšteno da će pripadnici organa reda demonstrantima najprije objasniti da moraju da poštuju mjere distanciranja, ali da će morati da primijene odgovarajuće mjere ako to odbiju da urade. U Minsku je održan ženski marš koji je opozicija najavila kao probu inauguracije Svetlane Tikhanovskaje. Uhapšeno je više od 10 demonstranata, dok Organizacije za ljudska prava tvrde da je uhapšenih skoro 50, uglavnom žena. Grupa žena je skandirala "Naša predsjednica je sveta", misleći na Tikhanovskaju. Svjedoci tvrde da su pripadnici organa reda raspoređeni u tom dijelu grada, da su pojačane mjere bezbjednosti i da je obližnja stanica metroa zatvorena. U Bjelorusiji se masovni protesti održavaju još od predsjedničkih izbora održanih 9. augusta. Libanski mandatar Mustafa Adib podnio je ostavku zbog političke blokade oko formiranja vlade gotovo mjesec dana od kada je imenovana tu dužnost. Adib je trebalo da zamijeni vladu koja je podnijela ostavku posle ogromne eksplozije u Bejrutskoj luci 4. augusta. Više od mjesec dana Adib je pokušavao da stvori nestranački kabinet, iako je izrazio podršku političkim reformama na koje je pozvao francuski predsjednik Emmanuel Macron. On je najavio ostavku nakon sastanka s predsjednikom Michelom Aounom, navodeći da nije u stanju da ispuni zadatak formiranja vlade. Do kraja dnevnika donosimo i ove priče. Ostanite uz nas. Obilježena 28. godišnjica stradanja Bošnjaka u logoru Sušica. Provjerili smo da li se nazire rješenje za poboljšanje kvaliteta vazduha u Zenici. U Trebinju održan sajam poljoprivrednih proizvoda. Maršom na relaciji Dobra voda Ogradice, polaganjem cvijeća i prigodnim programom u Vlasenici je obilježena 28. godišnjica stradanja Bošnjaka u logoru Sušica. Od maja do kraja septembra 1992. godine kroz ovaj logor je prošlo skoro 8.000 ljudi, a ubijeno je oko 1.600 sa područja Vlasenice i okoline. Zbog ovih zločina pravosnažno su osuđene 3 osobe. Tri zadnje godine imamo 10 krivičnih prijava koje su podnešene i nama iz nepoznatih razloga se to dugovlači, te bolesti, te ne znam šta sve ne izmišljaju, da to usporavaju, dugovlače i naravno pozivamo i sud i tužilaštvo da taj napokon svoj posao obave ljudski i u skladu sa Ustavom i zakonima. Nisu ovdje ljudi umrli tek tako, nego su ubijeni. Baš ubijeni na kućnim pragovima, u svojim avlijama, u ovom logoru su mučeni. Poruku jednu imam, nemojte nikad zaboraviti. Hladni period godine u fokus vraća stare probleme građana Zenice. Kvalitet vazduha koji se uditi prema dosadašnjim pripremama za predstojiću sezonu neće se bitnije mijenjati. ArcelorMittal, najveći zagađivač, realizovao je 2 nova ekološka projekta, što svakako nije dovoljno da bi se ukupno stanje popravilo. Sve dodatno usložnjava i pandemija koronavirusa.
Hladnije vrijeme i nizak atmosferski pritisak u Zenici po pravilu izazivaju efekat prijeti slonca, u kojem se sve nečistoće koje dospijevaju u zrak zadržavaju u zoni disanja. Mještani najugroženijih naselja ističu da vlasti na svim nivoima i zagađivači gotovo ništa nisu poduzeli kako bi stanje ove godine bilo barem malo bolje. Pokušaju na razni način da narod zblamiraju, da razvuku vrijeme, šta ja znam. To je njihova opcija, znači cijelo vrijeme kad se došlo razvlačenje pameti i vremena. Ova jesen i predstojeća zima, kada je riječ o kvaliteti zraka, ipak će biti drugačiji nego prethodne. Svi problemi ovaj put bit će praćeni pandemijom koronavirusa. U prvom slučaju preporuka je se kretanje na otvorenom izloženo s hemijskim agensima svede na minimum, dok je u drugom zadržavanje u zatvorenim prostorijama, što znači veće izlaganje biološkim faktorima, gotovo neprihvatljivo. Najugroženiji su upravo osobe koje su u određenoj životnoj dobi ili imaju određene bolesti koje ta stanja, odnosno ti faktori koji izvana utiču, bilo se radi o biološkom faktoru ili hemijskom faktoru, on naravno pogoršava njihovo zdravlje. Ono što daje nadu da bi kvalitet zraka u Zenici mogao biti barem malo bolji, jesu nove ekološke zaštite koje uveo najveći zagađivač u ovom gradu, ArcelorMittal. Radi se o projektima u pogonima aglomeracije i konvertorska čelečana. Ekolozi međutim smatraju da je to nedovoljno. Ugradnjom dva hibridna filtera na aglomeraciji emisije prašine će biti ispod 10 mg. Zakonska granica u Bosni i Hercegovini je 50 mg. Tako da možemo slobodno reći da će biti znatno manje emisije, da će biti mnogo čišći zrak. Ostaje nam i dalje problem koksari, o kojim još uvijek se vodi velika polemika i sa nama i sa ministarstvom. Tako da nama još preostaje puno posla da se riješi problem koksare, jer koksare je u stvari najopasnije postrojenje u ovoj kompaniji. Pored toga što je najopasnije, koksara je međutim postrojenje koje je najbitnije u procesu zagrijavanja grada, zbog čega je njeno isključivanje iz tog sistema nemoguće. Zbog toga se građani nadaju da će se obistiniti najava iz gradske uprave, da će od početka naredne godine u Zenici u funkciju biti stavljena nova toplana koja za proizvodnju električne i toplinske energije koristi ekološki prihvatljivi zemni plin. O specifičnostima ukusa i blagodatima hercegovačkih proizvoda mnogo se govori. Domaći tradicionalni proizvodi sa područja Hercegovine veoma su poznati, a sve više onih koji se okreću tom vidu proizvodnje. Nekoliko izlagača danas se predstavilo na sajmu održanom pod Trebinjskim platanima. Dosta se ljudi na području Hercegovine vraća tradicionalnoj proizvodnji. Za svoje proizvode koriste upravo ono što im priroda nudi. Različite su mogućnosti kako prirodu upakovati u kvalitetan proizvod. Pa pravo da vam kažem, baš ste onako potrefili, nije lako, zahtjevno, ima dosta posla. Od prilike od branja bilja pa do preparata sve se radi ručno. Tako da to traje za jedan proizvod bar 6 mjeseci. Da se dobije sirovina, da dođete do gotovog proizvoda. Su ljudi zainteresovani za ove proizvode? Pa sve više. Zainteresovani su. Ljudi su svjesni da je prirodno zdravo i sve se više to traži. Iskreno ja radim na to i pokušavam konstantno živjeti samo od pčelarstva. Nekad mi to polazi za rukom, nekada ne, nekad radim neke poslove dodatno, ali se nadamo, vjerujemo da može. Ne možemo za sad reći za sigurno može, ima ljudi koji to uspijevaju, ja za sad nisam uspio, ali se nadam da hoću da. Poljoprivredni klaster Stara Hercegovina je mlada organizacija koja je za godinu dana svog rada sa Ministarstvom poljoprivrede Republike Srpske i organizacijom IFAD plasirala 2,5 miliona maraka u poljoprivredu. Dobrim dijelom i izlagači sa sajma održanog pod Trebinjskim platanima su koristili sredstva ovog klastera. Mi smo do sada imali 652 korisnika i ovaj projekat se jako dobar i kvalitetan odrazio i u samom smislu, znači i razvoja nekih novih kultura koje nismo imali na našem području. Eto, prije svega hoću da izvojim samu papriku Zberkovića koju ćemo mi negdje već krajem ove godine krenuti i da brendiramo, gdje je na Berkovićima posađeno preko 2 miliona paprika i očekujemo ove godine izvanredan prinos. Jednodnevni sajam poljoprivrednih proizvoda u Trebinju održan je u okviru projekta koji su sproveli Asocijacija za razvoj Hercegovine, Redah, Centar za razvoj Hercegovine i grad Trebinje je pomogao ovaj projekat, čiji je cilj podrška poljoprivrednim klasterima. Što se tiče grada Trebinja u samoj strategiji razvoja, naravno imamo poljoprivredu i nije to samo podrška
formalna kao što je ovo danas, da dođemo da posjetimo sajam. Više se fokusiramo, evo to je u planu, i da izmenimo zakone koji se tiču subvencija za poljoprivredne proizvođače. Poljoprivredni proizvođači, kako navode učesnici sajma i organizatori, raspolažu sa usitnjenim površinama. Preporuka je da se udružuju u klaster kako bi se osigurala proizvodnja većih količina roba. I toliko u trećem dnevniku, uz podsjećanje na vijesti dana, lako vam noć. Dodik najavio mogućnost izrade deklaracije HDZ-a i SNSD-a o izlasku dva naroda iz BiH. 235 novozaraženih koronavirusom u Bosni i Hercegovini, 7 smrtnih slučajeva. Nadležne entitetske institucije se spremaju za liječenje krvnom plazmom oboljelih od COVID-a, nedostaje oprema. Lideri EU osudili kolektivni neuspjeh u odgovoru na pandemiju.